Dobro večer svima. Sve vas lijepo pozdravljam. Evo, Svjetski dan dijabetesa je iza nas, no mjesec svjesnosti o dijabetesu još uvijek traje. Stoga mi jednako žustro nastavljamo dalje jer znamo da, naravno, edukacija nikad dosta. Današnja tema tiče se dijabetičke svakodnevnice i odnosi se na hiperglikemiju te na načine kako savladati, odnosno kako ukrotiti hiperglikemiju. Dakle, što je hiperglikemija? Kao što već znate, to je stanje povišene razine glukoze u krvi. Ona se javlja kao posljedica smanjenog lučenja inzulina ili zbog toga jer su stanice manje osjetljive na djelovanje inzulina. Tumači se vrijednostima na tašte većim od 7 mmol po litri, te postprandijalno, dakle nakon obroka, vrijednostima većim od 11 mmol. To su otprilike vrijednosti. Dakle, uz hipoglikemiju, hiperglikemija je jedna od ključnih pojava kod dijabetesa i nju želimo prevenirati i držati pod kontrolom. Zašto? Zbog toga jer hiperglikemija nije prirodno stanje, već zaobilazi onu našu homeostazu, odnosno ravnotežu koju težimo. Dakle, u organizmu svaka tvar ima svoj neki raspon, odnosno količinu u kojoj mora biti zastupljena, a ako nije, organizam nije u ravnoteži, pogotovo dugoročno. Dakle, poznato je kod hiperglikemije da joj najviše doprinose nepravilna prehrana i sjedilački način života, a uz to se još pridružuju i napetost, i stres, i ostali još neki faktori životnog stila. Dugoročno gledano, hiperglikemija dovodi do različitih komplikacija. I upravo zbog toga, kod hiperglikemije također naglašavamo važnost redovitih kontrola i redovitog mjerenja razine glukoze, jer mnogi ljudi zapravo ni ne osjećaju simptome hiperglikemije, a u cilju je da se ona što brže i primijeti, i smanji, i vrati u onaj interval preporučenih vrijednosti. Dakle, koji su uzroci hiperglikemije? U pravilu, kao što sam već rekla, to je neadekvatna doza inzulina ili tableta, zatim neučinkovito iskorištavanje inzulina, a zatim nam onda slijede konzumacija prevelikih obroka, odnosno konzumacija prevelike količine ugljikohidrata, više od planiranog, dakle manjak tjelesne aktivnosti, različiti oblici fizičkog stresa kao što su ozljede, bolesti kao što su viroze, prehlade, gripe, psihički stres i fenomen zore, koji se javlja oko 4-5 sati ujutro zbog utjecaja hormona koji se u to vrijeme proizvode. Koji su simptomi hiperglikemije? Jasno, osnovni glavni simptom je povišena razina glukoze u krvi. Zatim, kod nešto većih vrijednosti razine glukoze u krvi javlja se i povišena razina glukoze u urinu. Javlja se učestalo mokrenje, pojačana žeđ, zamućenje vida, umor, glavobolja, i dugoročno dolazi do nemogućnosti zarastanja rana. Što se javlja ako se hiperglikemija ne liječi i ne zbrine na vrijeme? Dakle, može dovesti do ozbiljnih problema i to su nam one klasične komplikacije dijabetesa. Zbog toga je važno na vrijeme otkriti, kao što sam već rekla, na vrijeme zbrinuti. To vrijedi i za osobe s dijabetesom, ali vrijedi i za zdrave pojedince koji ni ne znaju da imaju povišenu razinu glukoze, koja zapravo može ukazati na stanje pred dijabetesa. Ukoliko se hiperglikemija ne zbrine, dakle može akutno dovesti do ketoacidoze, te u krajnjem slučaju i do dijabetičke kome. Ako gledamo dugoročno, ovdje su navedene neke komplikacije neliječene hiperglikemije, dakle to su bolesti očiju, bubrega, kardiovaskularne bolesti, oštećenje živaca, te različite bakterijske gljivične infekcije. O tim komplikacijama smo zapravo pričali na prošlom predavanju. E sad, koji su sve to faktori kojima se može liječiti, odnosno prevenirati hiperglikemija? Dakle, u prvom redu i nama zapravo najosnovniji faktor je prehrana. Tu ćemo se dotaknuti različitih vida prehrane i različitih oblika kojima se može utjecati na hiperglikemiju. Zatim nam je ovdje važno redovito mjerenje razine glukoze, naravno tjelesna aktivnost, održavanje zdrave tjelesne mase, odnosno postizanje zdrave tjelesne mase, te smanjenje stresa.
No, hajmo se mi posvetiti našoj prehrani. Dakle, prije nego krenemo sa samim učinkom prehrane kod hiperglikemije, odnosno utjecaj prehrane na općenito razinu glukoze u krvi, hajmo probati malo pojasniti kako zapravo izgleda probava ugljikohidrata, kako izgleda metabolizam ugljikohidrata, kako bismo mogli bolje shvatiti što nam se sve tu događa nakon obroka kada razina glukoze raste. Dakle, jasno je kako su ugljikohidrati glavni uzrok skoka razine glukoze u krvi. Nakon što pojedemo obrok, probavljivi ugljikohidrati se pretvore u jednostavne šećere. Dakle, to se događa u crijevima, ugljikohidrati se probave, a ti šećeri onda prelaze iz crijeva u krv, oni se apsorbiraju u krv i kako razina glukoze raste, tako i gušterača proizvodi inzulin, koji onda potiče stanice u cijelom tijelu da apsorbiraju šećer iz krvi, dakle u stanice, za dobivanje energije ili pak za njeno skladištenje u obliku masnog tkiva. Dakle, inzulin je taj, ponavljam, koji prevodi glukozu iz krvi, iz krvnih žila u sve stanice našeg organizma. Ako u stanice ulazi glukoza, tada razina glukoze u krvi opada. Jel? Ako razina glukoze previše padne, tada gušterača počinje lučiti glukagon, drugi hormon suprotnog učinka inzulinu, koji onda signalizira jetri da počne otpuštati uskladištenu glukozu u krv. Dakle, glukagon nadomješta glukozu kada nje nema u krvi, oslobađa iz jetre. Kod zdravog organizma, među djelovanje ova dva hormona, dakle inzulina i glukagona, bi trebalo osigurati da stanice u svakom trenutku, pogotovo ove stanice u mozgu, imaju spremnu opskrbu glukozom, odnosno opskrbu energijom. Kod dijabetesa je jako važan metabolizam ugljikohidrata, koji je narušen jer organizam nema dovoljno inzulina, što je slučaj kod dijabetesa tipa 1, ili ga pak ne koristi učinkovito jer su stanice rezistentne na inzulin, što je slučaj kod dijabetesa tipa 2. Primjerice, kod razvoja dijabetesa tipa 2, koji se razvija čak kroz nekoliko godina, sve počinje sa smanjenom osjetljivošću stanica mišića i nekih drugih stanica na vezanje inzulina. To stanje zovemo inzulinska rezistencija ili smanjena inzulinska osjetljivost, kao što sam rekla, a ona posljedično dovodi do visokih razina glukoze, ali i inzulina u krvi, što potraje dugo nakon obroka. Dakle, i kod inzulinske rezistencije i kod preddijabetesa također je prisutna hiperglikemija, a ne samo kod dijabetesa. E sad, koji su to koraci kojima možemo utjecati na razinu glukoze? Prvi korak je paziti na količinu unesenih ugljikohidrata. Tu nam glavnu ulogu ima brojanje ugljikohidrata i zapravo praćenje količine ugljikohidrata koje se unosi. Mnoge svjetske organizacije preporučuju brojanje količine ugljikohidrata i ukazuju baš na tu svjesnost o fiziološki potrebnim količinama za nas. Mnoge su studije također potvrdile učinkovitost ovih metoda brojanja ugljikohidrata kako bi se ispravno planirali obroci i kako bi se zapravo poboljšala glukoregulacija. Također, brojanje ugljikohidrata je nešto što se prvo uči kad se dobije dijagnoza dijabetesa i to je metoda koja je široko prisutna u našim različitim smjernicama, isto tako i u medicinskom pristupu liječenja šećerne bolesti. Dakle, bit je u tome da postoji svijest o točno pojedenim količinama kako bi se onda znala bilo dozirati terapija, bilo osigurati uravnotežen obrok. Jedan još od koraka koji se može ovdje primijeniti je prehrana sa smanjenom količinom ugljikohidrata, pogotovo onih ugljikohidrata visokog glikemijskog indeksa, no o tome ćemo se pozabaviti na sljedećim slajdovima. Ovdje se sad tiče same količine ugljikohidrata, ne vrste. A istraživanja su ustanovila da takav način prehrane sa manje ugljikohidrata pomaže prevenirati postprandijalni skok razine glukoze i to naravno nije ništa neobično jer ako se pojede manje ugljikohidrata u sklopu obroka, tada će razina glukoze biti manja nego kad se jede puno, odnosno značajno veća količina ugljikohidrata, pogotovo onih jednostavnih
visokog glikemijskog indeksa. Uz učinke takvog načina prehrane smanjenja ugljikohidrata povezuje se i mršavljenje, koje također zbog smanjenja inzulinske rezistencije, dakle inzulinska rezistencija je proporcionalna udjelu masnog tkiva, stoga ako dođe do mršavljenja smanji se masno tkivo, poboljšava se inzulinska osjetljivost i to može također pozitivno djelovati na razinu glukoze u krvi, odnosno reducirati. Evo, sljedeći korak nam je, kao što sam rekla, smanjiti unos prerađenih ugljikohidrata i šećera, a u takve proizvode nam spadaju proizvodi s dodanim šećerima, prerađene žitarice, žitarice za doručak, bijeli šećer, bijeli kruh, bijela riža, gazirani napici, slatkiši, različite slastice, deserti itd. Pardon. Dakle, svi ovi proizvodi, njih ne nalazimo u prirodi i prema tome možemo najbolje nekako prepoznati koje su to zapravo prerađene namirnice. Takve namirnice su manjkave gotovo na svim nutrijentima, dakle na vitaminima, na mineralima, na vlaknima. I prerađeni ugljikohidrati imaju visok glikemijski indeks. Razlog tome je zbog toga što su jako lako probavljivi i jako lako se apsorbiraju iz crijeva u krv, što dovodi do naglog postprandijalnog skoka razine glukoze. Kad se desi takav nagli skok glukoze, posljedično može doći i do naglog pada razine glukoze, što je onda karakterizirano osjećajem gladi, a to pak onda posljedično dovodi i do prejedanja i ponovno začarani krug do povećanja tjelesne mase. Jedna velika studija u kojoj su djelovalo 90.000 žena jasno je pokazala kako prehrana koja je bogata ovakvim ugljikohidratima visokog glikemijskog indeksa, kako je povezana sa oboljevanjem od dijabetesa tipa 2. Što je sa šećerom? Evo jedna zanimljivost vezana za šećer. Jeste li znali da prosječni Amerikanac konzumira 22 miličice šećera, što je 88 grama dnevno, i zapravo oko 250 kilokalorija. To je ogromna količina i ta količina se djelomično unosi putem bijelog šećera, no većina se odnosi na prerađenu hranu poput slatkiša, kolača, sokova. Naravno, radi se o praznim kalorijama jer organizam nema nikakvih nutritivnih potreba za šećerom, kao što je, na primjer, saharoza ili visokofruktozni kukuruzni sirup koji se nalazi u prerađenim namirnicama, u prerađenoj hrani. Nakon konzumacije takvih jednostavnih šećera dolaze do naglog skoka, kao što sam malo prije spomenula. I konzumacija šećera je također povezana sa razvojem inzulinske rezistencije. Ono što se po tom pitanju može napraviti i poduzeti je zamijeniti šećer nekim drugim prirodnim zaslađivačima, a o njima smo pričali u jednom od prethodnih predavanja, pa vas evo lijepo pozivam da si ponovno to poslušate. Treći korak koji sam navela je povećan unos vlakana. Dakle, vlakna su također ugljikohidrati, odnosno vrsta ugljikohidrata koje čine neprobavljivi biljni dijelovi. I oni se, dakle, ne mogu probaviti, ne mogu se apsorbirati, a često se dijele na topiva i na netopiva vlakna. Topiva vlakna pomažu sniziti razinu glukoze i ona se otapaju u vodi i formiraju gel strukturu, koja onda usporava apsorpciju ugljikohidrata iz crijeva u krv. Time dolazi do blagog skoka razine glukoze u krvi umjesto naglog skoka i onda posljedično naglog pada. Netopiva vlakna pak imaju manji utjecaj na probavu i na apsorpciju ugljikohidrata, odnosno na brzinu probave apsorpcije, a u većim količinama također mogu smanjiti glikemijski indeks hrane. Vlakna, globalno gledajući, doprinose osjećaju sitosti, smanjuju apetit, smanjuju potrebu za hranom i time smanjuju i unos hrane. Neki od dobrih izvora su naravno voće i povrće, orašasti plodovi, mahunarke ili recimo zobene pahuljice. Također u istraživanjima koje sam proučavala pokazalo se da prehrana bogata vlaknima čak bolje regulira i dijabetes tipa 1 jer poboljšava sposobnost organizma da sam regulira glikemiju i smanjuje pojavu hipoglikemije. Preporučeni unos vlakana je 25 grama za žene, odnosno 38 grama za muškarce.
Slijedi nam nešto o glikemijskom indeksu. Dakle, glikemijski indeks je vrijednost koja govori koliko se brzo određena hrana probavlja i apsorbira, te na taj način uzrokuje porast razine glukoze u krvi u usporedbi s čistom glukozom. Dakle, uvijek se uspoređuje sa čistom glukozom. I vrsta i količina hrane diktiraju kako će se kretati razina glukoze u krvi, a naravno jasno i logično da konzumacija hrane niskog glikemijskog indeksa uzrokuju manji skok glukoze u krvi od hrane visokog glikemijskog indeksa. Prije nego što je otkriven glikemijski indeks, hrana se kategorizirala na jednostavne i složene ugljikohidrate, vjerojatno se to vi sjećate i to znate. Dakle, jednostavne ugljikohidrate čine šećeri koji imaju jednostavnu strukturu i oni se brzo i lako probavljaju i služe kao izvor energije, naravno, i uzrokuju brže povećanje razine glukoze u odnosu na složene ugljikohidrate. A dakle, u složene ugljikohidrate pripada škrob, i takvi ugljikohidrati imaju kompleksniju strukturu, pa takve namirnice sadrže vlakna, sadrže vitamine, minerale i treba im duže da se probavi, što znači da će sporije utjecati na razinu glukoze u krvi. No, u složene ugljikohidrate, kao što sam spomenula, pripadaju namirnice bogate škrobom, kao što je recimo bijeli kruh, krumpir, koji sadrže malo vlakana i manje ostalih nutrijenata, tako da a oni se naravno brzo apsorbiraju u krv, tako da ta podjela nije dobro ukazivala na sposobnost pojedinih namirnica za podizanje razine glukoze u krvi. Kako bi se to bolje objasnilo, dakle kako bi se različite vrste namirnica bogate ugljikohidratima bolje prikazali njihov utjecaj na glukemiju, razvijen je glikemijski indeks kao nekakav novi način kategoriziranja vrsta ugljikohidrata. Dakle, glikemijski indeks kategorizira namirnice od 1 do 100, ovisno o tome koliko brzo i koliko jako podižu razinu šećera u krvi nakon obroka. Pa evo, gledajući s desne strane možete vidjeti namirnice niskog glikemijskog indeksa, dakle manje od 55. U rasponu od 56 do 69 su namirnice srednjeg glikemijskog indeksa i namirnice visokog glikemijskog indeksa su iznad 70. Pa do 100. Na internetu se mogu pronaći različite tablice s glikemijskim indeksima, tako da si slobodno to možete pogledati. A sada probam objasniti što zapravo znači glikemijski indeks, jer ne znam da li zapravo znate što znači ta brojka. Dakle, recimo, primjer, ako je glikemijski indeks kuhanog krumpira 82, što to znači? Dakle, to znači da ista količina kuhanog krumpira, recimo 100 grama, usporedbi s istom količinom glukoze, stvara glikemijski odgovor u iznosu od 82% glikemijskog odgovora glukoze. Evo, nadam se da možda je ovo malo kompleksna rečenica za shvatiti, ali dakle, 82 znači da taj krumpir diže razinu glukoze u krvi 82% od onog glikemijskog odgovora koji se postiže unosom iste količine glukoze. Evo, nadam se da je jasno, da sam uspjela to nekako dobro objasniti. O čemu ovisi glikemijski indeks, dakle, i pojedine namirnice i obroka? Ovisi o načinu i o stupnju prerade. Naprimjer, žitarice koje su i oljuštene, i izmljevene, i prerađene, i kojima je maknuta ona ovenica i klica, imaju veći glikemijski indeks od manje prerađenih žitarica. Također, tu nam je važan fizikalni oblik, isto konkretno kod žitarica. Ako su one fino mljevene, brže se probavljaju nego grubo mljevene žitarice, kao što su recimo mekine. I to je razlog također zašto su cjelovite žitarice u svojoj nekoj cjelovitoj formi, kao što recimo smeđa riža ili ječam, dakle u zrnatom obliku, zdravije nego prerađene žitarice u obliku, recimo, integralnog kruha. Jer ipak taj kruh napravljen od brašna koje je finije mljeveno i iz takvog kruha će se brže osloboditi glukoza. Sljedeći nam je sadržaj vlakana. Dakle, namirnice bogate vlaknima ne sadrže mnogo probavljivih ugljikohidrata.
zbog čega je sporija probava i dolazi do postepenog otpuštanja glukoze u krv. Također nam je važna zrelost namirnica, dakle zrelo voće i povrće u pravilu ima veći glikemijski indeks od nezrelog. Naprimjer banana. Zrela banana ima više šećera i viši glikemijski indeks, dok nezrela banana ima više škroba. Također nam je bitan, kažem, ponavljam opet, dakle, bilo da gledamo na jednu konkretnu namirnicu ili da gledamo na cijeli obrok, bitan nam je sadržaj proteina, sadržaj masti i sadržaj kiselina, odnosno što njih ima više, time je glikemijski indeks obroka ili neke namirnice manji. Uz to ulogu igra i način pripreme, odnosno termička obrada, pa tako sirovo povrće u odnosu na kuhano ima niži glikemijski indeks. Ono o čemu glikemijski indeks ne govori je količina probavljivih ugljikohidrata. Dakle, probavljivi ugljikohidrati su oni koji se apsorbiraju i taj broj dobijemo kada izuzmemo prehrambena vlakna koja ne podižu razinu glukoze u krvi, a vlakna također spadaju u ugljikohidrate. Stoga je nakon glikemijskog indeksa razvijena dodatna vrijednost, a to je glikemijsko opterećenje, koje uzima obzir i količinu hrane, odnosno količinu probavljivih ugljikohidrata koje ta namirnica sadrži, a isto tako uzima i u obzir i utjecaj na šećer u krvi. Pa evo, objasnit ćemo na primjeru. Dakle, lubenica i krafna imaju isti glikemijski indeks koji nosi 76. No ako pogledamo lubenicu, jedno serviranje lubenice sadrži 11 grama ugljikohidrata koji će se apsorbirati, dok jedno serviranje krafne, srednje krafne, sadrži 23 grama dostupnih ugljikohidrata. Dakle, to je više od lubenice. I kada te vrijednosti uvedemo u ovu formulu koja je navedena, dobijemo glikemijsko opterećenje. Time vidimo da jedno serviranje lubenice ima glikemijsko opterećenje 8, što pripada u nisko glikemijsko opterećenje, dok jedna srednja krafna ima glikemijsko opterećenje 17 i to se kategorizira kao srednje glikemijsko opterećenje. Tako da evo, ovo je primjer da iako neke namirnice imaju isti glikemijski indeks, ne moraju imati jednako glikemijsko opterećenje i neće ipak jednako utjecati na razinu glukoze u krvi, jer je bitna i količina ugljikohidrata tih probavljivih koji se apsorbiraju. Ovdje je tablica, dakle, sa vrijednostima glikemijskog opterećenja, kao što sam rekla, nisko, srednje i visoko glikemijsko opterećenje. Stoga možete vidjeti da nisko glikemijsko opterećenje imaju mekinje žitarica, znači to je ovo što sam rekla, žitarice koje su grubo mljevene, a ne sitno mljevene u brašno, zatim većina voća, povrća, mahunarki, indijski oraščići, znači ovi orašasti plodovi, sjemenke, srednje glikemijsko opterećenje imaju ostale žitarice, dok visoko glikemijsko opterećenje većinom ima prerađena hrana, dakle pečeni krumpir, zaslađeni napici, čokoladice, tjestenina i tako dalje. Jednako kao što vrijedi za glikemijski indeks da je preporuka birati namirnice niskog glikemijskog indeksa, tako je i preporuka birati namirnice niskog glikemijskog opterećenja. Ono na što se još može obratiti pažnja je veličina porcije. Dakle, ukoliko se pazi na veličinu porcije, to također može pomoći u regulaciji energetskog unosa, ali i u zadržavanju adekvatne tjelesne mase. Također, to doprinosi i prevenciji postprandijalnog skoka razine glukoze. A veličina porcije može se regulirati bilo mjerenjem ili vaganjem porcija, korištenje manjih tanjura, čitanje deklaracija i na način da se jede polako. Ono što je još dosta važno u prevenciji i liječenju hiperglikemije je piti dovoljno tekućine. Dakle, zanimljivo je to da kada je organizam dehidriran, proizvodi hormon pod nazivom vazopresin. Taj vazopresin potiče bubrege da zadrže tekućinu u organizmu i da se spriječi izbacivanje viška šećera urinom, koji bi se inače izbacio. A isto tako, vazopresin potiče jetru na proizvodnju i otpuštanje dodatne razine glukoze u krvi, što znači da će još dodatno razine glukoze porasti.
Jedno od istraživanja koje sam u tom smislu proučavala, koje je provedeno na više od 3.500 ispitanika, pokazalo je da oni koji su popili barem 1 litru vode dnevno, imali su 21% manju vjerojatnost od hiperglikemije nego oni koji su popili pola litre vode ili manje. Također jedno drugo istraživanje koje ide u prilog zapravo prevenciji dijabetesa tipa 2, a provedeno je na gotovo 5.000 ispitanika u Švedskoj i trajalo je 12 godina, pokazalo je da je povećanje vazopresina, dakle ovog kojeg sam spomenula da je prisutan kod dehidracije, dakle utvrđeno je da je povezano s većim rizikom od inzulinske rezistencije i od dijabetesa tipa 2. Dakle, to, i to je bilo provedeno, ako se ne varam, kod zdravih ljudi. Dakle, veći rizik od inzulinske rezistencije i dijabetesa tipa 2. Koja je to količina vode koju bi trebalo popiti? To je jako teško reći, zapravo je to tema različitih rasprava, ali ta količina vode ovisi o pojedincu. Naravno da treba nastojati unositi tekućinu i kad je prisutna žeđ, ali i kod toplijeg vremena, kod tjelesne aktivnosti, a isto tako se treba tijekom dana podsjećati da stalno pomalo konzumiramo umjerene količine tekućine, naravno. Najbolje je posegnuti za običnom vodom ili za nekim biljnim čajem u odnosu na sve one zaslađene napitke, sokove, jer će to naravno podići razinu glukoze u krvi, a to će nam biti pogodno jedino kod prisutne hipoglikemije. Dakle, jedino u tom slučaju. Ono što još može biti korisno je unositi dovoljno kroma i magnezija. Pritom ne mislim isključivo na suplemente, nego pokušati prvo te minerale unijeti cjelovitom hranom. Različite istraživanja koje sam proučila pokazala su za ova dva minerala učinkovitost u razini glukoze u krvi. Krom je jedan od minerala kojeg trebamo u vrlo malim količinama i za njega se smatra da pomaže djelovanju inzulina, odnosno da pomaže stanicama bolje apsorbirati glukozu iz krvi. Provedeno je jedno malo istraživanje sa 13 osoba kojima je dano 75 grama bijelog kruha sa i bez dodanog kroma. Tako da je ovim pojedincima koji su konzumirali kruh sa kromom, dodatak kroma rezultirao 20% manjim vrijednostima postprandijalnog šećera u krvi. Krom se naravno može naći i u hrani, a namirnice koje ga sadrže su brokula, zmajci jajeta, morski plodovi, rajčice, brazilski orah i tako dalje. No, apsorpcija kroma iz hrane je mala i iznosi svega 0,4 do 2,5%. Vezano za dodatke kroma, odnosno suplemente, postoje različiti dodaci s obzirom na oblik kroma, isto tako i dozu. Većinom je to pikolinat, nikotinat, polinikotinat, klorid, histidinat. A pokazalo se da je apsorpcija svih ovih dodataka podjednaka, a isto tako je mala, kao iz hrane. No, pokazalo se da kromov pikolinat ipak ima veću apsorpciju, čak 1,2%, u odnosu recimo na kromov klorid koja iznosi 0,4%. S druge pak strane, ADA je u svojim smjernicama iz 2019. godine izvijestila kako ne postoji, kako do sad nema dovoljno znanstvenih dokaza koji bi potvrdili da su dodaci kroma stvarno učinkoviti u poboljšanju glikemije osoba s dijabetesom. Dakle, evo, izbor je na vama. Zatim magnezij, to nam je drugi mineral koji se pokazao učinkovit prema nekim istraživanjima, naravno neke će institucije reći da je koristan, neke će reći da ne postoji dovoljno dokaza. Dakle, istraživanje koje sam proučavalo je smanjenje inzulinske rezistencije kod grupe koja je uzimala 600 mg magnezija i u odnosu na one ispitanike koji nisu uzimali magnezij. Dakle, kod ovih koji jesu, došlo je do poboljšanja osjetljivosti na inzulin, odnosno smanjenja inzulinske rezistencije. Drugo pak istraživanje obuhvatilo je suplemente magnezija i kroma zajedno i ta kombinacija se pokazala učinkovitom u poboljšanju inzulinske rezistencije više nego suplementacija samo jednog od ova dva minerala. Dakle, magnezij
Možda ste i čuli da je on dosta poznat po tome što je njegov utjecaj zapravo na glukozu u krvi značajan. Pogotovo se to pokazalo kod zdravih osoba koji imaju deficit magnezija. Dakle, zdrave osobe s deficitom magnezija će težiti razvoju i riziku oboljevanja od dijabetesa tipa 2. Koje su to namirnice koje su bogate magnezijem? Dakle, to je zeleno listnato povrće. Razlog je jer se magnezij nalazi u sastavu klorofila, zelenog biljnog pigmenta. Zatim, magnezij imamo u bučinim sjemenkama, čija sjemenkama, badamima, avokadu, indijskim orašićima, kikirikiju itd. Suplementirati ove minerale, dakle, krom i magnezij ili ne, odluka je na vama. Postoje utvrđene koristi. I najveće koristi se zapravo ostvaruju kod onih pojedinaca kod kojih je utvrđen manjak ovih nutrijenata. A gledano s obzirom na učinak na bolju glukoregulaciju, najčešće se spominju ova dva minerala u odnosu na sve ostalo. Evo. Dakle, ako za neke minerale postoji ta vjerojatnost, onda je to za krom i za magnezij. Na koje se još načine može liječiti hiperglikemija, da to nije prehrana? Dakle, prvenstveno redovito praćenje razine glukoze, to treba biti važan dio svakodnevnice s dijabetesom i naravno vrlo je važno za zbrinjavanje dijabetesa. A te izmjerene razine glukoze u krvi pomažu onda i dozirati terapiju, ali i prilagoditi obrok, jer pomoću tih vrijednosti možemo saznati kako sljedeći obrok isplanirati i kakvog će on biti sastava zapravo. Sljedeći faktor je tjelesna aktivnost. Također jedan vrlo važan faktor jer se razina glukoze učinkovito može spustiti uz pomoć tjelesne aktivnosti. Razlog je taj što dolazi do povećane osjetljivosti stanica na inzulin nakon tjelesne aktivnosti. To znači da mišići lakše apsorbiraju glukozu iz krvi i smanjuju njezinu razinu krvi jer su preuzeli. Pokazale su se različite aktivnosti su se pokazale korisnima i aktivnosti visokog intenziteta, ali i one umjerenog. Tako da će vježbanje učinkovito smanjiti razinu glukoze, a pokazalo se da smanjuje razinu glukoze i prije i nakon obroka. Jedna od studija pokazala je da je čak vježbanje prije doručka učinkovitije reguliralo razinu glukoze nego vježbanje nakon doručka, što je dosta zanimljivo. I još jedan pozitivan učinak tjelesne aktivnosti je taj što naravno doprinosi mršavljenju, a mršavljenje, kao što sam već ranije spomenula, također doprinosi boljoj glukoregulaciji i boljoj inzulinskoj osjetljivosti. No, treba napomenuti da ako je razina glikemije veća od 13 mmol po litri, preporučuje se svakako provjeriti ketone u urinu, a ako su oni prisutni, bolje ne vježbati. Dakle, vježbanje uz prisutnost ketona može dodatno povećati razinu glukoze, stoga je u tim trenucima bolje primijeniti terapiju i ne vježbati. Također, dodatna je preporuka ukoliko razina glukoze iznad 16 i iako nema prisutnih ketona u urinu, također se ne preporučuje vježbati dok se razina glukoze ne snizi. Bitno je naravno i postizanje zdrave tjelesne mase ili održavanje zdrave tjelesne mase koje već imate, jer je poznato da debljina, kao što sam ranije navela, odnosno količina masnog tkiva, je proporcionalno povezana sa stupnjem inzulinske rezistencije, odnosno s nereagiranjem stanica na vezanje inzulina. Dakle, debljina je također faktor koji utječe na pojavu hiperglikemije, a suprotno tome, smanjenje prekomjerne tjelesne mase povezuje se s boljom glikemijskom kontrolom. Kroz jedno istraživanje u kojem je sudjelovalo 35 pretilih osoba koje su smršavale 6,6 kg kroz 3 mjeseca, što je zapravo postepeni gubitak tjelesne mase ako to preračunate na mjesečnu razinu. Dakle, pokazalo se da je u prosjeku razina glukoze pala za 14%. Dakle, to zvuči dosta obećavajuće jer je to dosta mali gubitak tjelesne mase, a ipak 14% sigurno nešto znači u regulaciji glukemije.
U jednom pak drugom istraživanju pokazalo se da kod osoba koje nisu imale dijabetes, dakle kod zdravih osoba, a koje su smršavile, što je isto jako važno, rizik od nastanka tipa 2 smanjio se za čak 58%. Jedino nisam uspjela pronaći podatak koliko su zapravo te osobe smršavale, dakle o kojem broju kilograma se radilo, ali svakako je važno napomenuti kod zdravih ljudi da mršavljenje ima veliku ulogu u prevenciji. Dakle, ovi podaci svakako idu u prilog zdravoj tjelesnoj masi kod utjecaja na kontrolu glikemije i zapravo je važno procijeniti adekvatnu tjelesnu masu i koliko je vaša sadašnja tjelesna masa adekvatna, kako bi se onda moglo odrediti je li potrebno smršaviti, smanjiti tjelesnu masu ili je dovoljno samo održavati tjelesnu masu stabilnom. Ono što se još često spominje je stres. Dakle, poznato je da stres negativno utječe na zdravlje i to na mnoge načine. Može uzrokovati i glavu bolju, povisiti krvni tlak, povećati anksioznost, a naravno utječe i na razinu šećera u krvi. Jer kako razina stresa raste, otpuštaju se i različiti hormoni kao što su kortizol i glukagon, a oni potiču otpuštanje uskladištene energije u obliku glukoze u krv. Dakle, potiču ispuštanje glukoze iz jetre u krv. I to vam je zapravo onaj odgovor bori se ili bježi, kako se to često naziva. Dokazano je kako je stres povezan s poslom, direktno povezan sa povećanjem razine glukoze, što su vjerojatno neki od vas sigurno i iskusili kod različitih poslovnih izazova. Aktivno rješavanje stresa pokazalo je benefite u snižavanju razine glikemije i tako se recimo joga pokazala učinkovita u redukciji stresa i u redukciji postprandijalne razine glukoze. Joga je naravno samo jedan od primjera, ali možete pokušati s bilo kojom tehnikom ili bilo kojom aktivnosti za koje ste primijetili da vas na bilo koji način opušta i smiruje. A neke od tih aktivnosti mogu biti bilo duboko disanje, bilo meditacija, lagana šetnja prirodom, druženje s kućnim ljubimcima i ostalo. Također je vrlo, vrlo važan i kvalitetan san, a pokazalo se da i premalo i previše sna utječe na lošu glikemijsku kontrolu. I primjećeno je da već jedna ili dvije neprospavane noći, odnosno noći sa slabijom količinom sna, mogu utjecati na razine glikemije. Jedno malo istraživanje koje je provedeno na 9 ispitanika pokazalo je kako spavanje od samo 4 sata dugoročno povećava inzulinsku rezistenciju i razinu glukoze u krvi. Evo, ovo je zanimljivo za one koji malo spavaju, kojima se zaredaju neprospavane noći. Uz količinu sna naravno da je bitna i kvaliteta sna i zapravo je ovdje najvažnija ona REM faza u spavanju. Važno je dostići jer je ta faza povezana s najdubljim snom u kojoj se zapravo naš organizam regenerira i koja je važna za dobru glikemijsku kontrolu. Ono što je još važno, što nisam ovdje pismeno navela, je pametno planiranje. Dakle, važno je razraditi sve one strategije što ćemo poduzeti u kojim slučajevima. Dakle, ako nam je šećer nizak, ako je visok, koja je hrana koja će biti pri ruci i koji su sve to postupci koje ćete poduzeti u određenim situacijama. Dakle, važno je biti i dobro opremljen i spreman. Evo, da zaključimo temu, ja bih zapravo ukratko ponovno ponovila što nam je sve to važno. Dakle, prehrana na prvom mjestu, jer je to i glavna tema današnjih predavanja. Ona utječe kroz smanjenje količine ugljikohidrata, pogotovo kroz smanjenje jednostavnih ugljikohidrata i ugljikohidrata visokog glikemijskog indeksa i visokog glikemijskog opterećenja, koje smo malo pojasnili ovim predavanjem. Dakle, to su svi oni proizvodi sa šećerom, prerađena hrana, a opet s druge strane važno je povećati cjelovite namirnice, namirnice bogate vlaknima, kao što je neškrobno povrće, voće, mahunarke, orašasti plodovi, sjemenke, cjelovite žitarice. Evo, na tome treba biti svakako naglasak. Ne treba zaboraviti na vježbanje, na održavanje zdrave tjelesne mase, na dovoljnost tekućine, dovoljnu količinu sna i naravno na sve one načine opuštanja koji vam služe. I evo, jedna
jedna zgodna sličica za sam kraj. Hvala vam puno na pažnji. Ja ću sada provjeriti ima li možda kakvih pitanja.